Pa upravo je danas prva promocija u Subotici takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju u 2015. godini. Zvanično se očekuje otvaranje u Vladi Republike Srbije, ali eto da kažem da je danas prvi promotivni dan i da je otvoreno za 20. aprila. Fond ove godine početni 4,5 miliona, očekujemo da će se biti uvećan sa raznim donacijama. Inače, uslova nema. Bitno je da ste inventivni, kreativni i da imate realizovanu inovaciju ili neku dobru ideju koju možete da implementirate u privredi i da oformite tim od 3 člana. Znači, ne postoje starosne granice, obrazovne, polne. Jednostavno, to i nije težak uslov da naš narod, jer smo mi po prirodi inventivan i kreativan narod, samo što tu inovativnost treba staviti u funkciju unapređenja tehnološkog razvoja privrede. Naša privreda je na drugom nivou razvoja i karakteriše efikasnost, a ne inovativnost. I neophodno je niz ovakvih programa i mera podrške Vlade Republike Srbije da se podigne nivo konkurentnosti naših proizvoda i usluga, jer mi uglavnom izvozimo sirovine. Neophodno je da stvaramo proizvode sa dodatnom vrednošću, odnosno poluproizvode ili finalne proizvode koji se bolje pozicioniraju na evropskom i svetskom tržištu i samim tim će se postiže i viša cena i podiže jedna konkurentnost celokupnog nivoa društva i što vodi prosperitetu društva u celini. Prijavljivanje je do 20. aprila na sajtu inovacije.org, gde putem interneta aplicirate i preuzima vas organizacioni tim Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada koji realizuje ovaj projekat u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, Zavodom za intelektualnu svinu i javnim servisom RTS-a, gde dobijate sva uputstva za edukativne programe, program drugih dešavanja. Po meni su najvažniji ti edukativni programi gde stičete nove veštine i znanja, da upoznate pre svega i svoju ideju, svoju inovaciju, tržište, konkurenciju, da se predstavite investitorima, da vidite kako i na koji način možete osvojiti to tržište. Onda ti medijski nastupi su jako bitni i ujedno se i vama zahvaljujem na podršci, na promociji ovog takmičenja, jer jako nam je važno da što više ljudi u Srbiji čuje da ovo takmičenje, da se prijave, da okušaju svoju sreću na tržištu i na taj način da pospešujemo poslovanje na bazi sopstvenog znanja. Kao što je poznato, Ministarstvo za poljoprivredu i zaštitu životne sredine je 20. januara ove godine u razgovorima i pregovorima sa Evropskom komisijom uspelo da realizuje program ruralnog razvoja Srbije i da ga Evropska komisija kao takav prihvati, što je praktično otvorilo mogućnost da Evropska unija u ovom predpristupnom periodu odvoji jedan iznos sredstava kojim će se moći ruralni razvoj i poljoprivreda finansirati u smislu besplatnih sredstava. Kada govorimo o ovom programu, odnosno o ovom projektu IPARD, treba reći da je on predviđen da se finansira u narednih 6 godina i da je sam program koji je prošao pred Evropskom komisijom morao da zadovolji neke kriterijume. Kriterijumi koji su bili stavljeni, a koji su prihvaćeni od strane Evropske komisije, jesu pre svega potreba da se proizvodi bezbedna hrana, odnosno da se taj nivo bezbednosti poveća, zatim da se poveća konkurentnost naše poljoprivrede i kao treće da se usklade standardi koji postoje kod nas i standardima u Evropskoj uniji. Normalno nije to sve što je potrebno da bi se apliciralo za ova sredstva. U ministarstvu je urađeno veliki broj analiza i na bazi tih situacionih analiza utvrđeno je neko 6 mera kroz koje će se realizovati jedan ovakav vrlo ozbiljan program koji će biti pokriven ispred Evropske unije, ispred Evropske komisije u visini od 175 miliona evra. To je jedan ozbiljan iznos koji je predviđen, kao što sam rekao, da bude bespovratan kao grant. Međutim, kad se kaže bespovratno, to ne znači da će se samo aplicirati i dobiti pare. Pod broj 1 morat će se pripremiti određeni elaborat, znači jedan ekonomski plan kojim će se konkurisati, gde će samo 70% predviđenih troškova biti priznato. Ali će se prethodno morati isfinansirati da bi se nakon toga tih 70% priznatih troškova kao grant vratilo onome koji ih finansira. Znači, malo bi sam rekao, znači da postoji neki 6 mera kroz koje će se to realizovati.
ovaj naš IPARD, ja bih rekao srpski IPARD. Prva mera jeste investicije u poljoprivredna gazdinstva. Druga mera jeste investicije u preradu poljoprivrednih proizvoda i pronalaženje plasmana. Treća mera jeste organska proizvodnja, razvoj organske proizvodnje. Četvrta jeste strategija lokalnog razvoja. Peta mera je vezana za diversifikaciju aktivnosti ruralnih sredina. I danas ćemo imati prilike da malo vidimo neke praktične primere koji su, na primjer, u Sloveniji. I šesta, to je tehnička pomoć ispred ekipa Evropske komisije koje će biti spremne da dođu da pomognu našim poljoprivrednicima i našim proizvođačima u okviru poljoprivrede. Znači, ovaj program ruralnog razvoja koji je označen kao IPARD, odnosno deo programa IPARD 2, predviđen je za poljoprivredne proizvođače i predviđen je za mikro, mala i srednja preduzeća koji se bave određenim nivom proizvodnje. Znači, za sada, ovog momenta, dok još ministarstvo nije izišlo sa kompletnim materijalom vezano za apliciranje, sada je potrebno, pre svega, dolaziti do određenih saznanja, znači prikupljati znanja, pokušati analizirati svoje gazdinstvo, pronalaziti mogućnosti i ideje i pripremati se za apliciranje, prikupljati dokumentaciju, jer kada se konkuriše za evropske fondove, dokumentacija mora biti besprekorna. To znači imovinski mora biti rešeno, to znači da mora biti isfinansirano, znači ne može da sutra ćemo finansirati ili imam neki izvor koji još nije stigao. Izvor, znači da bi se aplikacija ili projekat prihvatio, on mora biti isfinansiran u startu, a kada se prihvati kao takav, tada se vraća određeni iznos sredstava. Kroz ovo takmičenje je prošlo preko 6600 takmičara i osnovano je negde oko 80 visokotehnoloških firmi, što je jedna i također mogućnosti Srbije za podizanje konkurentnosti, jer vi znate da smo mi agrarna zemlja i nekako najviše inovacija imamo i u oblasti poljoprivrede, jer čovjek teži da olakša sebi rast, krati proces proizvodnje, ali mi uglavnom izvozimo više od 50% proizvoda Evropskoj uniji niske konkurentske prednosti. Jedna od najvećih vrednosti ovog takmičenja je stvaranje tih proizvoda s dodatnom vrednošću i zapošljavanje tog visokotehnološkog kadra, gde mi dajemo mogućnost našim mladima da osnuju kompanije i da ostanu u Srbiji, jer u suštini to je i svrha našeg bitisanja. Da li možete da izdvojite neke od nagrađenih ideja koje su uspešno zaživjele u praksi? Pa, mnogi od nagrađenih ideja su uspešno zaživjele u praksi. Na primjer, firma BioSil proizvodi sok od svekle koji je već na tržištu ne samo Srbije, nego i bivše Jugoslavije. Firma, na primjer, Vrška Press iz Zrenjanina je takođe jako uspešna. Mladi momci, Strawberry Energy, čuli ste za njih, oni su jako afirmativno, poslovali nakon učešća na ovom takmičenju. Zatim firma Cini iz Čačka, koja je takođe izašla i na rusko tržište. Jer mi nakon, zahvaljujući komorskom sistemu i tome što imamo jednu kvalitetnu sistemsku organizaciju poslovanja, mi uključujemo sve privredne aktivnosti u naše izložbe, sajmove, u susrete sa investitorima i dajemo im mogućnost da se promovišu njihove ideje i da im nađemo tržište, što je i najbitnije. Jer ako ne zažive na tržištu, onda nema ni svrhe ceo ovaj proces. Najlepše hvala.